Ustavni sud koji je nakon trogodišnje blokade parlament krajem prošle godine jedva kompletirao, opet bi mogao da dođe u jednu vrstu blokade jer predsjedniku suda Miloradu Gogiću u maju ističe mandat. Do problema u odlučivanju moglo bi doći kada bi preostalih šestoro sudija glasalo 3-3 pa ne bi bilo jasne većine. Svjesni da će se opet teško doći do dvotrećinske većine, u parlamentarnoj većini pokušavaju da nađu način da produže mandat sudijama, ali bezuspješno. Nakon što su pokušali da to urade kroz izmjene zakona o Ustavnom sudu, koje je onda povukao predlagač Slaven Radunović iz Nove, poslanici PES-a Vasilije Čarapić i Darko Dragović pokušali su isto da urade kroz izmjene zakona o PIO. Predložene izmjene koje predviđaju da se starostna granica za odlazak u penziju sudija Ustavnog suda podigne sa 65 na 67 godina, poslanici PES-a povukli su nakon sastanka sa glavnim pregovaračem Crne Gore sa Evropskom unijom, Predragom Zenovićem. Glavni pregovarač je upoznao poslanike sa reformskim procesom u oblasti vladavine prava, koji između ostalog treba da reguliše uslove rada nosilaca pravosudnih funkcija da bi uslove za penziju sudija Ustavnog suda uz široke konsultacije trebalo regulisati u sklopu ove agende i dinamike. Poslanici su se usaglasili da je ovo bolji pristup i najavili su povlačenje predloga izmjena Zakona o PIO kako bi otvorili put ka uspostavljanju dugoročnog i sistemskog rješenja. Odluku poslanika PES-a pozdravili su iz DPS-a, odakle su prethodno optužili parlamentarnu većinu za politički uticaj na najvišu pravnu instancu u državi, Ustavni sud. Pozdravljamo povlačenje antisistemskog zakona o PIO i izdražavamo nadu da će lekcije o učestalim faulovima i naknadnim ispravkama bar malo uticati na parlamentarnu većinu da u buduće ne pribjegava neustanim rješenjima kako bi političkom korupcijom zloupotrebljavala institucije. Poslanica građanskog pokreta URA Ana Novaković-đurović odluku PESA okarakterisala je kao neznanje i nespremnost parlamentarne većine da sprovodi ozbiljne reforme. Poigravanje sa sistemskim zakonima koji iziskuju široke konsultacije i dugoročna rješenja sigurno nije put koji nas vodi u Evropsku uniju. Ovakvim pristupom parlamentarna većina je ta koja može negativno uticati na dobijanje i bara. Socijaldemokrate pozvale su sve parlamentarne partije da u najkrećem mogućem roku završe započeti proces izbora sedmog sudije Ustavnog suda, navodeći da o pitanju starostne penzije sudija i tužilaca treba da bude povedena ozbiljna i stručna rasprava. Na dialog pozivaju i iz PES-a.